Sjednica opštinskog veća u Šidu bila je pripremna za sjednicu skupštine, a zbog hitnog postupka donošenja odluke o rešavanju zahteva domaćeg investitora koji želi da otvori proizvodnju u prehrambenoj industriji. U pitanju je lokacija u blizini Vašarišta u Erdeviku, kaže zamenik predsjednika opštine Šid. Najvažnija tačka današnje sjednice opštinskog veća jeste pismo namjera investitora koji želi da u našoj opštini nastavi, zasnuje i napredi svoju proizvodnju. Registrovana je firma već u Kukujevcima, oni se bave proizvodnjom određenih, ne znam, prehrambenih proizvoda, izradom kora, začina i ostalog. Ono što je interesantno jeste da je njima lokacija u Erdeviku, koja je već više puta bila pominjana u poslednjih deceniju, da se ne vraćamo na sve neuspjele pokušaje prethodnika, kada su tamo trebali nići koje kakve fabrike kečapa, prerade povrća, pravljenja peleta od ljuske, od lešnika i ostalog. Investitor koji je sada došao, ne samo da ima ozbiljnu nameru, već ima i sredstva, mogućnost, plasman, proizvod koji je već poznat na tržištu i zaista želi da u Erdeviku, na toj parceli koja se nalazi nedaleko od neposredno uz samo Vašarište, a na nekoliko stotina metara od Erdevika i lokalnog puta Kukujevci-Erdevik, koji je delimično komunalno opremljen sa putnom, vodovodnom i ostalom infrastrukturom, zadovoljava apsolutno sve njegove prohteve, zahteve i uslove. Zainteresovani investitor koji je registrovao firmu Kukujevcima planira da angažuje radnike iz Erdevika i okolnih mesta, kaže Semenović. Ono što jeste dobro je da smo mi u prethodnih deceniju imali tamo i urađen plan detaljne regulacije same te parcele, tako da investitor pri samom pogledu na nju i videše šta može, kako i na koji način može da uredi tu parcelu, video svoju mogućnost i šansu da u našoj opštini izgradi svoje postrojenje, odnosno svoju fabriku koja će pre svega da donese veliku prednost nama u odnosu na sve ostale, to je zapošljavanje novih ljudi. Pre svega njega interesuje kvalifikovana i nekvalifikovana snaga, starosti od 30 do 60 godina, u pitanju je preko 60 radnika. Ako bude sve kako treba i ako postupak koje moramo po zakonu da radimo bude završen u što kraćem roku, mi možemo očekivati već negdje u septembru mesecu ili u oktobru početak radova na izgradnje, odnosno do kraja ove godine ili početkom sljedeće novih zapošljavanje oko 60 ljudi iz sela Erdevika, Kukujevaca, Ljube i Bingule koji gravitiraju predmetnoj parceli. Na današnjem obraćanju posle sjednice veća zamenik predsjednika opštine Šid Zoran Semenović istakao je da su oni odgovorna vlast, a koja je u prethodnom periodu i sa ovim novim angažovanjem radnika kod ovog investitora uposlila oko 400 lica sa teritorije opštine Šid.